Draga braćo, cijenjeni džemate, u hadisi kuciji Allah dželešanuhu kaže: moja milost nadvisuje moju srdžbu. Allah dželešanuhu je Er-Rahman, Er-Rahim, milostivi, svemilosni. Milost njegova ovdje na dunjaluku obuhvata sve. Rahmeti vesiat kulle šejin. Moja milost obuhvata sve, veli on. I uistinu sva stvorenja i ljudi svi u bezbrojnim blagodatima uživaju, svim ljudima, bez obzira vjeruju li ili ne. Zrak je dostupan, voda teče svima, svima svanjiva dan i noć dolazi da se u njoj odmore, ali to što je ovdje svima, svima je do granice na koju ćemo svi doći. Ta granica se zove smrt. A tad milost Božja pripada samo vjernicima. Fese ektubuha lillezine jetekune ve yu'tune zekate vellezine hum bi ajatina yu'minun. A posebno ću je dati onima koji se grijeha klonu, koji zekat daju i ajete objavljene vjeruju. Uzvišeni kaže. Također kaže: ja ejuhellezine amenu tekullah ve aminu bi resulihi yu'tikum kiflejni min rahmetihi. O vjernici, bojte se Allaha i poslanika njegova vjerujte, on će vam dvostruku milost darovati. Kao što se mi nadamo i milost milostivog očekujemo, i od nas se očekuje da milostivi budemo. Džerir ibn Abdullah radijallahu anhu prenosi da je poslanik rekao: ko nije milostiv prema ljudima, ni Allah dželešanuhu neće biti milostiv prema njemu. Hazreti Aisha radijallahu anha pripovijeda: neki su beduini došli poslaniku i upitali ga: da li vi muslimani, sljedbenici tvoji i ti poslaniče, da li vi ljubite svoju djecu? Poslanik je rekao da. Oni su rekli: vallahi, mi to nikad ne radimo. Poslanik ih je upitao: zar je Allah dželešanuhu iz srca vaših odstranio milost? Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu prenosi da je poslanik rekao: džennet vam je bliži od vezica, šnjura na vašoj obući, a jednako i džehennem. U komentaru ovoga hadisa se kaže da pokornošću čovjek se približava džennetu, nepokornošću džehennemu. I jedno i drugo približavanje i džennetu i džehennemu može biti ostvareno, postignuto sasvim običnim, sitnim, jednostavnim dijelima. Potvrdu za to nalazimo u hadisu kojeg u Mustedreku bilježi Hakim, u kojem se veli: čovjek rekne neku riječ s kojom je Allah dželešanuhu zadovoljan, a čovjek toj riječi ne pridaje važnost,
pa za nju dobije nagradu veliku. Čovjek rekne neku riječ s kojom Allah nije zadovoljan, a čovjek toj riječi ne pridaje važnost, pa zbog nje ode u džehennem. Čovjek, vjernik, nikad ne bi smio dopustiti ljenost naspram dobra djela, bez obzira koliko to dobro malehnim mu se činilo. I nikad ne bi smio prestati biti oprezan spram grijeha, bez obzira koliko mu se grijeh činio malehnim. Čovjek ne zna i ne može znati koje je to djelo dobro, koje će ga približiti oprostu, milosti Božijoj, spasu. Koji je to grijeh koji će ga u propast odvesti? Ovo čovjekovo neznanje, ulema kaže da je veliko dobro za čovjeka, jer bi se čovjek pouzdao u neka, a potpuno zanemario druga, u njegovim očima sitna, mala, dobra djela. A upravo ta, koja su u našim očima sitna, mala, mogu biti uzrok i našega spasa i naše propasti. Poslanik nam u predajama kazuje o dvijema osobama. Jedna bijaše griješnica, prostitutka iz Benu Israila, koja je napojila žednoga psa, pa je tim činom milosrđa zaslužila milost Božiju i ušla u dženet. Druga je osoba čiji život bijaše ispunjen ibadetom. Mnogo namaza, ne samo obaveznog, i dobrovoljnih bijaše u životu ove osobe. I mnogo posta, ne samo ramazanskog, već i dobrovoljnog. Ali uznemiravaše komšije. Njen završetak bijaše koban. Ušla je u džehennem. Pri kraju smo, braćo, prve ramazanske trećine. Za 2 dana završit će se ramazanska trećina koja se u izvorima naše vjere naziva rahmet, milost Božja. Vjerujem da smo iskoristili ove ramazanske dane posvećujući se ibadetu kako bi se primakli toj milosti Božjoj, ali što je od toga važnije, vjerujem da smo u intenzivnim razgovorima sa sobom oplemenili, osposobili sebe da idemo putem koji će nas uvesti u okrilje milosti Božije, a taj put se zove milosrđe. Bez milosrđa kojeg trebamo iskazati prema drugima, prema okruženju, nema milosti Božije. Ahmed u Musnedu bilježi da je poslanik rekao: ko nije milostiv od vas, ni Allah prema njemu neće biti milostiv. Ko nije spreman oprostiti, ni Allah dželešanuhu njemu neće oprostiti. Džennet nam je sasvim blizu. Bliži nam je od vezica na našoj obući. Šta smo trebali naučiti iz prve ramazanske trećine? Trebali smo naučiti koji je to put koji vodi u okrilje Allahove milosti. Na tom putu, braćo, mi ne susrećemo samo namaz, samo post, samo nafilu, samo teraviju, samo mukabelu. Na tom putu mi susrećemo ljude, braću i sestre.
Mlade i stare, siromašne i iznemogle, susrećemo potrebne. Pri susretu s tim ljudima trebamo biti ozarena, radosna lica, lijepe riječi, susrećući ih sa selamom, sa osmijehom. Mi kročimo ka dženetu. Dženetu koji nam je sasvim blizu. Eto ga na našem licu. Eto ga na našim usnama. Eto ga na našem jeziku. Zar nije poslanik Muhammed alejhiselam rekao da je osmijeh pri susretu sa bratom, sa sestrom sadaka? Zar nije rekao sallallahu alejhi ve sellem, nemojte zanemariti ni jedno dobro djelo. Ako ne možete uraditi ništa, barem brata, sestru susretnite radosna lica. Zar nije poslanik rekao da je lijepa riječ sadaka? Zar nije poslanik Muhammed alejhiselam rekao, ko nema samilosti prema mlađima, poštovanja prema starijima, ne daje važnost učenima, ne pripada nama. Šta je to namaz? Šta je to ibadet? Šta je to post? Šta je to nafila u životu osobe koja ne pripada nama? Zar nije ona osoba o kojoj nam kazuje poslanik, u čijem životu bijaše mnogo ibadeta, zbog toga što u komšiluku smutnju širi, u džehennemu završila? Zar nije poslanik Muhammed alejhiselam rekao, zaštitite se od vatre, dijeleći makar pola hurme? Dženet je sasvim blizu nas. Tako što pomogneš potrebnoga, što otkloniš nevolju nevoljniku, ti radiš ono što je uradila ona iz Benu Israila, koja je sišla u bunar i u cipeli svojoj iznijela vode žednome psu. Tim iskazanim milosrđem zaslužila dženet. Allah dželešanuhu kaže, inne rahmetellahi qaribun minel muhsinin. Milost moja uistinu je blizu, Allahova milost je blizu onima koji dobra djela čine. Ebu Hurejre prenosi da je poslanik rekao, činite dobra djela cijeli svoj život i iz riznica Božijih tražite milost njegovu koju on daje kome hoće. Molite ga da vam sakrije vaše sramote i da vam strah zamijeni sigurnošću. Poslanik nas, braćo, podstiče da svaki dan provodimo u ibadetu, ne samo ramazanske. Šta kaže? Činite dobro. Kada? Cijeli život. Podstiče nas poslanik da svugdje, na svakome mjestu, neprekidno nastojimo činiti dobro djelo. Nasmiješi se pri susretu s bratom. Lijepe riječi gledaj, uvijek budi. Pruži drugome od onoga čime te je Allah dželešanuhu opskrbio. Tako koračaš stazom koja te vodi u okrilje milosti Božije. Gdje je dženet? Tu, sasvim blizu nas. Hoće se reći, eto ti ga na dohvat ruke, na svakome mjestu gdje ti se pruža prilika učiniti dobro djelo. Tu je dženet, bliži nama
od šnjura na cipelama našim. Još 2 dana je od prve ramazanske trećine. Nije to trećina, nije to 10 dana u kojima se osvoji milost Božja. To je 10 dana u kojima se mi osposobimo kretati stazom koja vodi milosti Božjoj. Uzvišeni Bože, pomozi nas na toj stazi. Amin.